Poštovane dame i gospodo, cijenjene skupe, drage kolegice i kolege, dragi gosti. Dozvolite da vas na samom početku svečanog programa obilježavanja 115. godišnjice osnutka daktiloskopije u Hrvatskoj srdačno pozdravim i zaželim toplu dobrodošlicu u prostorije Ministarstva unutarnjih poslova. Program ćemo započeti pjesmom, kako dolikuje svakoj svečanosti, a skladbu Jedna je Hrvatska, izvešće Tamburaški zbor Policijske akademije pod ravnanjem profesorice Nevenke Pavleković.